Direktor Zavoda za učbenike i nastavna sredstva Republike Srpske Rade Ristović izrazio je zadovoljstvo potpisivanjem ugovora o poslovno-tehničkoj saradnji sa bolnicom Istočno Sarajevo i istakao da se nada da će ovaj vid saradnje biti na zadovoljstvo obje ustanove. Mi ćemo u kontinuitetu svake godine, ako ne i prije, željeti da naši radnici dobiju zdravstveno, da kažem, kontrolu kada je u pitanju ova ustanova i na tome možemo da budemo itekako zadovoljni i želimo da ova saradnja bude kao što je do sada bila u punom kapacitetu. I nadamo se da ćemo u narednom periodu itekako imati, da kažem, uslugu bolnice kao što smo i do sada imali, a ovo će biti put i prilika da ćemo to raditi svake godine jednom najmanje. Menadžment bolnice Istočno Sarajevo sa zadovoljstvom je prihvatio zahtjev Zavoda za učbenike o poslovno-tehničkoj saradnji. Zavod za učbenike je kao društveno odgovorna firma dala inicijativu prema našoj zdravstvenoj ustanovi da zdravstvenu zaštitu svojih radnika nekako približi nama i nas njima. I mi smo sa zadovoljstvom odgovorili na takav zahtjev. Danas se nalazimo ovdje među radnicima Zavoda za učbenike. Došli smo da vidimo, recimo preventivno, da izmerimo krvni pritisak, nivo šećera u krvi, da objasnimo kako se može uraditi neki pregled, kakva je procedura da se dođe do tog pregleda, koji pregledi se mogu raditi kod nas, koji ne mogu i kako da oni najjednostavniji i najkraći put da oni ostvare svoja prava. Rukovodstvo bolnice Istočno Sarajevo preporučuje i ostalim institucijama i ustanovama da na ovakav način ostvare saradnju sa bolnicom i doprinesu unapređenju zdravlja svojih zaposlenih.